Predsjednik Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić sastao se sa njegovom ekscelencijom Peterom Feltenom, ambasadorom Savezne Republike Njemačke u Crne Gori. Poželivši novoimenovanom ambasadoru srdečnu dobrodošlicu, Bečić je saopštio da su demokrate najperspektivnija, jaka, organizovana, građanska, evropska i evroatlantska partija koja kapital crpi iz svoje slobode i činjenica da odluke donose sami, da nemaju gazde u neformalnim centrima moći i da uvijek mogu otvoreno da govore o svakom problemu. On je istakao da Crnoj Gori treba pobjeda nad ekstremizmom, podjelama, kriminalom i korupcijom. Treba nam smirivanje tenzija, stabilizacija prilika, širok konsenzus o teškim pitanjima, jer uloge se u politici mijenjaju, ali evropska šansa i prilika se mora iskoristiti. Zahvalivši se na srdačnom prijemu, ambasador Njemačke je istakao da snažno podržava evropski i evroatlantski pravac Crne Gore. Veoma mi je drago što ste naglasili da je vaša partija građanski, proevropski, prozapadno orijentisana. Snažno podržavam evroatlantsku orijentaciju zemlje i druge strateške pravce iz vaše evropske agende, konstatovao je ambasador Felter.